O bosanskom na bosanskom. Važne činjenice. Pripadnost, dijalektologija, rječnici, povelja, gramatike, pisma. Pripadnost. Bosanski jezik spada u južnoslavijanske jezike. Pored srpskog, hrvatskog, crnogorskog, slovenskog, makedonskog, bugarskog, te izumrlog staroslavijanskog, bosanski jezik je također u većoj slavijanskoj porodici jezika te najvećoj indoevropskoj. Dijalektologija. Osnovica bosanskog književnog jezika jeste istočno-hercegovački dijalekt, a njegove osnovne 4 karakteristike jesu upitno odnosna zamjenica što šta i ekavski izgovor, fonetsko načelo i četvoroakcenatski sistem. Rječnici. Već u 16. vijeku javlja se leksikografski rad koji obrađuje građu bosanskog jezika u odnosu spram turskog. U tom pogledu najznačajniji je rječnik Potur Šahidija ili Makbuli Arif iz 1631. godine. Prvi do sada poznati tursko-bosanski rječnik, a inače najstariji rječnik na južnoslavenskom prostoru. Napisao ga je Mehmed Hebaji u Skufi. Pouzdavši se u Boga, zadubio sam se u misli, te se u taj čas dosjetih, da skupim rječnik na bosanskom jeziku. Ovim riječima je u Skufi počeo pisati djelo kojim će ući u historiju. Povelja Kulina Bana. Povelja Kulina Bana predstavlja najstariji i prvi pisani dokument na bosančici. Datira od 29.8.1189. godine i govori o bosanskom jeziku i državnosti. Predstavlja najstariji dokument svih južnoslavijanskih naroda i država. Njegov značaj ogleda se u 2 aspekta, historiji bosanskog jezika i historiji bosanske državnosti. Gramatike. Prva gramatika bosanskog jezika napisana je 1890. godine. Ostala je poznata u historiji kao nepotpisana gramatika autora Franje Vuletića. Bosanski jezik je u svojoj dugoj historiji pisan na 5 različitih pisama. Glagoljici, ćirilici, bosančici, arebici i latinici.